Semir Imširović, od oca Hariza i majke Mulije, rođen 25. augusta 1971. godine u mjestu Kučić Kula, opština Zvornik. Završio osnovnu, a zatim i srednju školu, smjer elektromehaničar. Po agresiji na Bosnu i Hercegovinu odmah se pridružio teritorijalnoj odbrani Zvornika u Kučić Kuli, a padom ovog sela u okruženje, teškom mukom ali uspješno prelazi na slobodne zvorničke teritorije, prostor Sapni. Formiranjem izviđačko-diverzantske grupe Kobre, od prvog dana je član ove jedinice. Pogibijom prvog komandanta Zikreta Hasanovića, zbog hrabrosti, odlučnosti i omiljenosti među saborcima, izabran je na čelo ove jedinice. Prošao je težak i trnoviti put sa saborcima, počevši od bitke za Kovačeviće, Zaseok, Panduricu i sela na Majevici. Ratovao i na Vozučoj, Varešu, Teočaku i drugim ratištima. U akciji na Boškovićima 1. augusta 1993. godine sa jedinicom bio je na licu mjesta. Prvi napad donio je pomjeranje neprijateljskih linija. Međutim, Semir sa jedinicom išao je i dalje. U toj akciji, nažalost, poginuo je od rafala, sijača smrti. Posthumno je odlikovan značkom Zlatni Ljiljan, a jedinica kojom je komandovao dobila je naziv Semirove Kobre. U čast heroja Podrinja, u Sapni zahvaljujući poštovanju preživjeli saboraca, jedna ulica nazvata je po njegovom imenu. U mjestu Kruškovac Sapna, saborci su sagradili spomen obilježje na kojem su za vijeke vijekova ugravirana imena svih pripadnika ove diverzantske grupe. Semir Imširović poginuo je u 22. godini života. Nije bio oženjen. Dao je svoj mladi život za Podrinje, život za Bosnu i Hercegovinu.